Dobar dan, održan je sastanak udarne grupe za borbu protiv trgovine ljudima i organizovanih ilegalnih migracija. Teme sastanka bile su osnaživanje rada i provedbe usvojene strategije za suprotstavljanje trgovine ljudima u Bosni i Hercegovini, te strategije integrisanog upravljanja granicom. Razgovarano je i o procesuiranju kaznenih djela međunarodne trgovine ljudima, u čijem rješavanju će značajno doprinijeti mreža specijaliziranih tužitelja i istražitelja čija je uspostava u toku na svim nivoima vlasti u BiH. Sastanak dolazi nakon izjave zamjenice direktora USAID-a Bonnie Glick da će SAD za manje od godinu morati srezati svu pomoć Bosni i Hercegovini ako vlast nije sposobna da se pozabavi pitanjem trgovine ljudima. Ovogodišnji budžet SAD-a za BiH iznosi 41,5 miliona dolara. Pratite Dnevnik OK kanala i sadržaja izdvajamo ove priče. U svijetu raste broj žrtava. Bosna i Hercegovina dobija testove za koronavirus. Nova neuspješna sjednica vijeća, međusobne optužbe i uvrede. Zapadna Evropa na udaru Oluje. Nedima Sladića pitamo šta čeka Bosnu i Hercegovinu. U našoj prvoj priči govorimo o koronavirusu koji u svijetu odnosi sve više života. U našoj zemlji još nema potvrđenih slučajeva, a Slađan Tomić nam donosi priču o spremnosti zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini. S obzirom na to da u Bosni i Hercegovini nema oboljelih od korona virusa, Bosna i Hercegovina nema krizni štab. Krizni štabovi postoje na nivou entiteta i kantona. Svjetska zdravstvena organizacija poslala je našoj zemlji i u Bosni i Hercegovini u naredne sedmice stiže 1000 testera za korona virus. 500 u Federaciju u Bosni i Hercegovini, a 500 u Republiku Srpsku. Od samog početka pojave korona virusa, pripadnici granične policije u saradnji sa sanitarnim inspektorima vrše preglede kineskih državljana. Do sada je 243 osobe koje su doputovale iz Kine ili drugih evropskih zemalja popunilo sanitarni upitnik, a donešeno je 8 rješenja za stavljanje tih osoba pod medicinski nadzor. Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo po izdatim rješenjima svakodnevno kontaktira te osobe, pita o njihovom zdravstvenom stanju, da li je došlo do da li se dešavaju i razvijaju neki simptomi. I dakle, postoji cijela ta procedura i o tome redovno izvještava federalni krizni štab, federalni zavod za javno zdravstvo i federalni krizni štab. Iako nema oboljelih, Bosna i Hercegovina mora biti spremna u slučaju da se zabilježi da je neka osoba oboljela od korona virusa. Pojedine bolnice u Bosni i Hercegovini već imaju spremne karantine. Vojna bolnica u Sarajevu predložila je jedan vojni objekat koji bi mogao služiti kao karantin u slučaju da se pojavi osoba oboljela od koronavirusa. I od tada mi praktično imamo čitav sprat klinike, prizemlje klinike sa zasebnim ulazom sa potpuno druge strane, odvojeno od ostalih pacijenata. U sklopu pripreme za bilo kakvu pošast, pa uključujući i novu korona infekciju. Od 2009. godine pojavom ponovno virusa H1N1 stalno u kontaktu sa našim nadležnim u Institutu za javno zdravstvo Banja Luka, tako da i u toku ove novo nastale situacije pri pojavi novog koronavirusa 2019. godine svakodnevno dobijamo upute i danas smo dobili uputstva. Naravno, za svaku novo nastalu situaciju niko ne može biti apsolutno spreman. Do prije nekoliko sati broj oboljelih od koronavirusa u cijelom svijetu bio je 40.553, od čega je 910 osoba preminulo. Dakle, smrtnost je 2%, što je daleko manje od smrtnosti oboljelih virusom H1N1, koja je iznosila 17,1%, ali smrtnost je opet viša nego kod oboljelih od epidemije SARS-a. Dakle, nema mjesta panici, u regiji nema zabilježenja slučajeva oboljelih od koronavirusa.
A bilans smrtno stradalih od posljedice zaraze koronavirusom u Kini povećan je na 910 osoba, dok zaraženih ima gotovo 40.000, među kojima je 6.500 u kritičnom stanju. Pod nadzorom je više od 180.000 ljudi za koje se sumnja da nose opasni virus. Među njima je i troje novorođenčadi za čije majke ustanovljeno da su zaražene koronavirusom. Imamo 97 novih smrtnih slučajeva, od čega 91 u pokrajini Hubei. Želim kazati da će sporazumom Kine i Svjetske zdravstvene inspekcije biti uključeni stručnjaci obje strane kako bismo analizirali epidemiološku situaciju, radili na prevenciji i kontrolisali virus. Vraćamo se vijestima iz Bosne i Hercegovine. Evo koje su obilježile dan. Davor Dragičević, otac ubijenog Davida Dragičevića, objavio je na Facebook grupi Pravda za Davida fotografiju policijskog automobila. Tvrdi da je to vozilo kojim je otet njegov sin prije nego je ubijen. Slučaj stradanja Dragičevića skoro 2 godine nije riješen, a nestao je u noći sa 17. na 18. mart 2018. godine. Tijelo je pronađeno na ušću rijeke Crkvene u Vrbas 24. marta. Vrhovni sud Federacije ukinuo je oslobađajuću presudu migrantima Mehali Ismaliju i Feruki Validiju, optuženim za ubistvo u Velikoj Kladuši. Tužilaštvo Unsko-sanskog kantona je 31. augusta 2018. podiglo optužnicu zbog sumnje da su 15. juna u Velikoj Kladuši kao saučesnici iz koristoljublja usmrtili migranta iz Maroka. Sud je 14. maja prošle godine optužene Ismailija i Validija oslobodio optužbe. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske smatra da je Ustavni sud BiH iz čisto političkih razloga donio odluku kojom je proglasio neustavnim član 53 Zakona o poljoprivrednom zemljištu Republike Srpske. Dodaju da BiH po Ustavu nema svoju imovinu, nego imovina pripada entitetima, te da Ustav BiH ni u jednom dijelu ne daje izričito pravo Bosni i Hercegovini, niti daje nadležnost bilo kom organu BiH da kroz zakonodavnu ili drugu normativnu aktivnost reguliše imovinska prava na poljoprivrednom zemljištu. 10 dana nakon naše priče o oštećenim spomenicima na lokalitetu Pavlovac dobili smo odgovor iz okružnog tužilaštva u Istočnom Sarajevu. Tvrde da su još u 7. mjesecu prošle godine dobili stav policijske stanice Istočna Iliđa, te da tužilac preduzima sve radnje koje su propisane zakonom o krivičnom postupku. Podsjećaju da je visina kazne za krivično djelo prisvajanje, oštećenje spomenika kulture, zaštićenih objekata, predmeta od posebnog kulturnog ili historijskog značaja od 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Zenica ostaje bez budžeta. Jasno je to nakon još jedne neuspjele sjednice gradskog vijeća. Novca nema ni za firmu Zenica Trans. Detalje ima naš kolega Slaven Dimitrić. Tmurno je na političkoj sceni u Zenici. Danas uopšte nije bio niti usvojen dnevni red o predlogu budžeta za 2020. godinu, kao ni za privremeno finansiranje, što znači upravo to što se Amira i ti sama napomenula, da je grad Zenica u blokadi. Zašto nije došlo do usvajanja dnevnog reda? Zato što gradonačelnik Zenice uopšte nije dostavio predlog budžeta za 2020. godinu. Jeste dostavio za privremeno finansiranje, međutim, upravo iz tog razloga većina u gradskom vijeću u Zenici, a čine ju SDA, ASDA i SBB, nisu željeli da podrže ovakav dnevni red bez tačke predloga o budžetu za 2020. godinu. Za dnevni red ih je bilo 11, dok je njih 13 bilo suzdržano, a niko nije bio protiv ovakvog dnevnog reda. Bilo je jako burno gledati današnju sjednicu u Zenici. U Zenici padale su jako i grube riječi. Gradonačelnik je rekao da je on predlog budžeta za 2020. godinu davao već 3 puta, kako je on napomenuo. Međutim, danas nije dostavio taj predlog o budžetu. Ono što je napomenuo i nakon čega je dobijao i opomene, a bio je na neki način i istiran sa govornice, jeste da je predsjedavajuća vijeća u gradskom vijeću u Zenici izabrana putem anarhije i rekao je da što se tiče Zenica Transa uopšte ne želi dati novac iz budžetske kase, a tu je napomenuo da tu traju već više godina malverzacije. Ono što se već mjesecima dešava, gradonačelnik neće da da budžet na razmatranje i usvajanje gradskom vijeću iz samo njemu poznatih razloga. Kako je objasnio, ne dopadaju mu se amandmani. Međutim, gradsko vijeće ima pravo i da dostavlja amandmane, i da raspravlja, i da usvaja,
ili ne usvaja budžet kao i svaki drugi akt. Zenica Trans po meni, ja kako znam, 40 dana ne radi, nema gradska uprava ništa s njima. Ne može grad biti solidarno odgovoran za firme. Tu nema nikakve veze sa životom. U budžetu je predviđeno pomoć radnicima Zenica Transa 500.000 maraka, pošto nešto usvojili u budžetu koji će veoma brzo biti, neće biti niti sredstava. Radnici Zenica Transa ostali su, znači, kratkih džepova, razočarani su, njih 50 danas je prošetalo od autobuske stanice do gradskog vijeća. Vidno su bili razočarani u cjelokupnu situaciju i kažu da i dalje nastavljaju sa blokadom autobuske stanice. I mi se samo dragog Allaha bojimo. Ja sam zagovornicom u kantonu rekao, ako ima kod vas kriminala, nek vide ko je odgovoran. Ako ima ovdje kriminala, nek vide ko je odgovoran. Oni primaju ogromne plate da rješavaju to. On je vam uništio Zenica Trans. I Hadžija iz Bistursa s onim higerima autobusima. Oni su vas uništili. Treba napomenuti i to da je Poreska uprava Federacije naložila gradskoj upravi da je dužna platiti 3 milijuna 750 hiljada maraka na račun Zenice Transa. Gradonačelnik je i to odbio. Još samo da kažemo i to da trenutno u Zenici prevoz vrše privatnici, a takav prevoz mogu da vrše svega 90 dana poslije toga. Treba im odluka, to jeste odobrenje od gradskog vijeća. Vrlo teško da će dobiti, pošto, kako mi se čini, većina u gradskom vijeću podržava i Zenicu Trans. Toliko iz Zenice. Snažna oluja koja je tokom vikenda opustošila Veliku Britaniju i Sjevernu Evropu s vjetrovima uraganske snage i obilnim kišama prešla je na istok. U brojnim zemljama otkazano je na stotine letova, te je obustavljen i željeznički saobraćaj. Pričinjena je i veća materijalna šteta. U jednoj od najjačih oluja tokom posljednjih godina jedna osoba je poginula, a druga se vodi kao nestala u Južnoj Švedskoj, dok su tri osobe teško povrijeđene u Njemačkoj prilikom pada drveća. U Sjevernoj Francuskoj na snazi je narandžasto upozorenje. Oko 130.000 kućanstava ostalo je bez električne energije. Vjetrovi se kreću od 100 do 120 km na sat sa vrlo visokim koeficijentom klime. Rizični su potopni valovi koji će preplaviti autocestu. Uslovi su sve nepovoljniji. Sekundarni rizici su i plavljenje zgrada i kuća nakon što voda preplavi cijelu cestu. Za cijelu Južnu Njemačku proglašen je drugi najviši stepen upozorenja, dok je za pokrajine Baden-Württemberg i Bavarsku proglašen najviši. Zatvoreni su autoputevi, otkazani letovi, a otežan je i željeznički saobraćaj. Otkazana je i nastava u brojnim školama, a na hiljade kućanstava ostalo je bez električne energije. U Velikoj Britaniji, koju je ova zimska oluja jučer najviše pogodila, avio, željeznički i pomorski saobraćaj poremećen je zbog jake kiše i udara vjetrova, jačih od 130 km na sat. 90.000 kućanstava ostalo je bez električne energije, a rijeke i potoci su se izlili. U hotelu u Škotskoj bujica je izazvala ogromnu štetu i odnijela je veći dio zida. Zračni saobraćaj poremećen je i u Belgiji. Otkazano je 60 letova na briselski aerodrom. U Luksemburgu nema nastave u školama zbog upozorenja na izrazito loše vremenske prilike. U Švicarskoj je zatvoreno nekoliko željezničkih linija, žičara i škola zbog vjetrova do 148 km na sat. Slabljenje oluje očekuje se u noći sa ponedjeljka na utorak. Jaki udari vjetra uzrokovali su na sjeveru Hrvatske brojne probleme zbog kojih su na teren izlazile vatrogasne ekipe. Udari vjetra podigli su krov na zgradi poštanskog ureda u Lepoglavi, a vatrogasci su zbog vjetra morali intervenisati i u Ivancu gdje je vjetar odnio krov sa garaže. A tokom protekle noći jak vjetar zahvatio je i sjeveroistočni dio Slovenije, stvorio probleme u saobraćaju i snabdijevanju električnom energijom. Jedna je osoba poginula kada se na automobil srušilo stablo.
O oluji koja hara Evropom, ali i vremenskim prilikama koje očekuju Bosnu i Hercegovinu, u nastavku razgovaramo sa meteorologom Nedimom Sladićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i naravno pozdrav cijenjenim gledaocima. Evo, koliko je ovako snažna oluja neobična pojava na starom kontinentu? Na starom kontinentu ovakve oluje se po pravilu ne dešavaju često, no s vremena na vrijeme znaju se desiti, što je bio slučaj proteklih godina. Ova oluja će ostati zapamćena po izrazito velikim brzinama vjetra, koja je glavna karakteristika s obzirom na to da je duboka ciklona u Atlantiku uzrokovala veliku razliku u pritiscima između sjevera Škotske i juga Iberijskog poluostrva, gdje je razlika u pritiscima u jednom trenutku iznosila čak 80 milibarnih jedinica. To su zaista velike razlike i tako zgusnuti atmosferski pritisak. A što imate sve veću razliku u pritiscima, imate i jači vjetar, mogli su upravo uzrokovati ovakve scenarije kojima smo imali priliku svjedočiti kroz medije, odnosno kroz video isječke, snimke, ali i slike, zbog čega je na snazi u nekoliko država zapadne i centralne Europe bilo upravo podizanje crvenog najvećeg meteo alarma na orkanske udare vjetra. Naravno, to se sve očitovalo kroz prekide u saobraćaju. Umnogo je otežan i život samog stanovništva. Evo, prilično vjetrovit dan je danas i u našoj zemlji. Mogu li se očekivati jači udar vjetra? Što se tiče udara vjetra, ne bismo trebali očekivati ništa sada značajno, jer ostajemo u granicama umjerenog do umjereno jakog vjetra. Uglavnom u prvom dijelu dana, sutra, južnog i jugozapadnog smjera, no poslije podne vjetar će polako okretati na zapadnjak i sjeverozapadnjak, ali neće biti pretjerano jak. Kada govorimo o vjetru, naredni dan on će biti uglavnom prvo jugo, pa sjeverac i onda ponovo jugo. Da, evo, proteklih dana nekako mogli smo svjedočiti da su se izmijenila sva četiri godišnja doba. Šta konkretno možemo očekivati narednih dana? I dalje se zadržavaju promjenjive vremenske prilike, s tim da sutra će biti nešto oblačnije ponovo, i to prije svega u sjevernim, sjeverozapadnim i zapadnim te jugozapadnim područjima. Ta linija oblačnosti se onda širi dalje ka centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima, gdje lokalno može pasti a malo kiše. U srijedu već će biti situacija malo mirnije, ojačit će atmosferski pritisak s juga kontinenta, tako da će se nakratko vrijeme smiriti u srijedu i četvrtak, a sa razvedravanjem i okretanjem vjetra s južnog i jugozapadnog na sjeverni i sjeverozapadni spustit će se i nešto manja količina tog hladnijeg zraka, pa uz razvedravanje i noć će biti nešto malo hladnija. Dakle, nećemo govoriti više o temperaturama zraka koje su ujutro od 4 do 9 u Bosni, već vrijednosti koje su između minus 3 i 3. Uglavnom, nisu to neke velike studeni, ali svakako da će biti svježije hoće. Onda u petak ponovo pogoršanje vremenskih prilika. Nova fronta se premješta preko naših krajeva. Ona donosi opet pad temperature zraka. Naravno, prije toga će opet zajužiti, pa će temperature zraka naročito danju porasti. No i to neće dugo potrajati u petak, jer već u subotu ponovo prognozira se stabilizacija vremenskih prilika i tako negdje sve do utorka, kada je opet vidljiva manja promjena vremena. Prava veljača prevrtača. Gospodine Sladić, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Do kraja dnevnika pogledajte još nekoliko vijesti iz svijeta i regije. Annegret Kramp-Karrenbauer, koju je njemačka kancelarka Angela Merkel odredila kao nasljednicu, neće se kandidovati za najvišu funkciju u Njemačkoj. Prema izvještajima iz kancelarije stranke CDU, Merkel želi da Kramp-Karrenbauer ostane njemačka ministrica odbrane. Nakon što je 2018. godine izabrana za šefa CDU, Kramp-Karrenbauer je imala dosta problema i niz skandala koji su podigli sumnju u njenu sposobnost da efikasno vodi zemlju. Janez Lanerčić, komesar Europske unije za upravljanje krizama, kazao je da novi koronavirus koji se pojavio u Kini stvara zabrinjavajuću situaciju koju će se raspravljati na posebnom sastanku ministara zdravstva i zemalja članica Europskog bloka. Europska komisija je prošlog mjeseca izdvojila 10 miliona eura za istraživanje koronavirusa. Lanerčić je rekao da će Europska unija nastaviti da nudi pomoć Kini u borbi protiv epidemije. Policija je podnijela prijavu protiv lica DM državljanina Srbije nastanjenog na Kipru zbog postojanja osnovane sumnje da je predsjedniku Crne Gore Mili Đukanoviću slao prijeteće poruke. Kako je saopšteno iz uprave policije, osumnjičenom se na teret stavlja krivično djelo ugrožavanje sigurnosti.
Američki podsekretar za fosilna goriva Steven Wimberg smatra da bi Crna Gora mogla da postane energetsko čvorište za distribuciju prirodnog gasa iz Sjedinjenih Američkih Država. Prednost je, kaže, položaj te zemlje na Jadranu i Barska luka. Koliko bi prirodnog gasa Sjedinjene Države dopremale u Crnu Goru zavisilo bi od potražnje tržišta na kojem je u ovom regionu trenutno prisutna Rusija. Zbog obilnih kiša koje već nekoliko dana padaju u australskom Novom Južnom Velsu, evakuisano je nekoliko gradova i zatvoreno više od 50 škola. Padavine su istovremeno ugasile nekoliko požara. Ostalo je još 17 aktivnih požara. Uslijed jakog nevremena najmanje 100.000 kućanstava ostalo je bez struje. Vašoj pažnji preporučujemo i portal oslobođenje.ba gdje između ostalog možete pročitati i novu kolumnu Vildane Selimbegović, ali i priču o Izetu Buči koji je sinoć sa ekipom filma 1917 osvojio Oscara. Sve sadržaje koje ste eventualno propustili pogledati u programu možete pronaći na portalu okanala.ba. U Dnevniku u 17. toliko, ne propustite izdanje u 22 sata. Sa vama je kolegica Indira Šahbazović. Doviđenja.